Širom Sjedinjenih država slučajevi COVID-19 su u porastu. Razlog za to je, kažu zvaničnici, širenje delta soja zajedno sa niskom stopom vakcinacije u nekim zajednicama, što je često uzrokovano dezinformacijama vezanim za vakcine. Kalifornija je sredinom juna proslavila ukidanje ograničenja uvedenih tokom pandemije. Ali sada neke zajednice, kao što je Los Angeles, ponovo su uvele nošenje maske u zatvorenom prostoru, čak i ako ste vakcinisani. I'm not that we have to go back to... Nisam sretna što moramo opet nositi maske, ali bez obzira to će spasiti živote, a to mi je u ovom trenutku najvažnije. Delta soj, kako se čini, dolazi i u mjesta gdje je veliki broj stanovnika vakcinisan. U San Francisku, gdje je 76% stanovnika starijih od 12 godina u potpunosti vakcinisano, broj slučajeva se četiri puta povećao u prvoj sedmici jula, navodi se u San Francisco Chronicle. Predsjednik Biden i drugi u njegovoj administraciji kažu da su gotovo svi oni koji završavaju u bolnici sa COVID-19 osobe koje nisu vakcinisane. Zabrinut sam što sve više vidimo u saveznim državama kao Arkansas i Missouri, Nevada, Florida i Louisiana povećanje broja slučajeva među nevakcinisanim stanovništvom i da ćemo to i dalje vidjeti ukoliko ne obuzdamo ovu pandemiju time što će se više ljudi vakcinisati. Bajdenova administracija poziva kompanije za društvene medije da učine više kako bi se suprostavile širenju dezinformacija vezanih za vakcine na svojim stranicama. Facebook je odgovorio da je uklonio više od 18 miliona dezinformacija u COVID-19 i da će to i dalje raditi, ali da je za borbu protiv pandemije potrebna angažiranost cijelokupnog društva.